Teška noć u Beogradu. U Beogradu su se tokom protekle noći dogodile tri saobraćajne nezgode u kojima su sva lica zadobila lakše telesne povrede. Prva saobraćajna nesreća dogodila se kod Dobranovačke petlje, druga u Vojvođanskoj ulici kod skretanja za aerodrom Nikola Tesla, a poslednja jutros oko 4:30 na uglu ulice Đorđa Vašingtona i bulevara Despota Stefana, rečeno je Tanjugu hitnoj pomoći. Ekipe te službe obavile su oko 30 interkliničkih prevoza COVID pacijenata, što je, kako kažu, nešto manji broj nego prethodnih dana. Do 6 časova ujutru hitna pomoć imala 119 intervencija.